Dobroveče, uvaženi gledaoci. Potpredsjednik građanskog pokreta URA i poslanik u Skupštini Crne Gore, gospodin Filip Adžić, gost je emisije Kontakt. Gospodine Adžiću, hvala vam što govorite za radio, televiziju Nikšić i emisiju Kontakt. Hvala na pozivu, pozdrav za vas i sve vaše gledaoce. Pa evo, odluka o održavanju kontrolnog saslušanja predsjednika vlade gospodina Milojka Spajića i ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića na odboru za bezbjednost i odbranu donijete juče jednoglasno. Interesuje me šta možemo očekivati od tog saslušanja? Koliko će se razotkriti sve ovo kada govorimo o tom sektoru bezbjednosti? Ovako na samom početku, dobro je što je odluka donešena, pogotovo što je donešena jednoglasno. To negdje zaista ukazuje na potrebu svih nas u Skupštini Crne Gore da saznamo punu istinu o onome što se dešavalo. I negdje moj apel i danas, a to sam rekao i na samoj sjednici, je da se to kontrolno saslušanje održi što prije. Potreba javnosti da zna je ogromna, ali prije svega potreba da se unutar samog sektora bezbjednosti, prije svega uprave policije, negdje odagnaju sve sumnje na zakonitost odluke koja je donešena, ali rekao bih i prije svega na jednu veliku sjenku koja je u čitavom ovom procesu negdje pala na veliki broj kandidata koji su bili prijavljeni za direktora uprave policije, s obzirom da i ono famozno poligrafsko testiranje negdje doprinijelo, po mom skromnom mišljenju, da postoji veliko nepovjerenje prema ljudima koji obavljaju najznačajnije funkcije u upravi policije. Dakle, prvo, ako krenemo od samog procesa promjene direktora koji se desio prije nekih 3,5-4 mjeseca kada smo imali jedan funkcionalan sistem kojim je rukovodio gospodin Terzić. Znate da smo nakon toga, bez obzira na njegove izvanredne rezultate, na turističku sezonu koja je odrađena bez jednog većeg incidenta, ogroman broj turista je boravio u našoj državi, rekordan broj turista, kao i onih ljudi koji su gravitirali kroz našu državu. Nakon toga imali smo tri velika izborna ciklusa, dva predsjedničkih izbora i jedan parlamentarnih izbora koja su protekla, možemo sad slobodno reći, kao u najrazvijenijim demokratijama svijeta i nešto što se nikada ranije nije gledalo u našoj državi, da imamo izborni dan koji mogu poželjeti i najrazvijenije demokratije. Nakon toga proces inauguracije koji je bio izuzetno zahtjevan, gdje smo u našoj državi imali preko 10 najviše štićenih ličnosti, najvećeg stepena štićenosti, opet, kažem, bez jednog incidenta, bez obzira što su bili najavljeni određeni protesti i bilo je za očekivati da dođe do određenih incidenata. Isto tako napomenuo bih da nismo u tom periodu imali ni jedno ubistvo kao posljedicu sukoba organizovanih kriminalnih grupa, kao ni sukob, što opet govori da smo u tom momentu imali jednu stabilnu bezbjednostnu situaciju, jedan funkcionalan sistem gdje je svako znao što treba da radi i kako da radi, da bi nakon toga odlukom Upravnog suda, koja je mogla da se naravno uvaži, da gospodin Brđanin dobije određeno obeštećenje za period koji mu je uskraćen u tom dijelu, da kažem, da obavlja funkciju prvog čovjeka uprave policije, s obzirom da smo samo mjesec dana nakon njegovog vraćanja na poziciju opet došli na ispravnost naše odluke, s obzirom da se isti premijer oglasio i rekao da gospodin Brđanin nema podršku ni jednog člana vlade, a u tom periodu nekoliko nedelja ranije Skupština se potpuno jednoglasno, dakle, opredijelila prema gospodinu Brđaninu usvajanjem odluke koja je bila negativna u odnosu na njegov izvještaj u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, što je opet potvrdilo da smo zaista donijeli ispravnu odluku i da jednu instituciju koja je najvažnija za bezbjednost naše države i naših građana, ali ne samo za bezbjednost, znate da je bezbjednost preduslov i za ekonomski rast i za socijalni mir i stabilnost. Dakle, mi smo opet doveli u situaciju da
u upravi policije se unese neki nemir, da opet postoji nepovjerenje kako policijskih službenika koji su u sistemu, tako i građana, ali i naših međunarodnih partnera, da bi nekoliko dana nakon imenovanja, to jest vraćanja gospodina Brđanina, ministar Šaranović pokrenuo proces njegovog razrješenja, to jest njegove smjene. Onda smo imali jedan period lutanja tih dokumenata, iako, opet kažem, to je bila samo priča za javnost, jer taj dokument koji se ticao razrješenja gospodina Brđanina je uredno poslat od Ministarstva unutrašnjih poslova prema generalnom sekretarijatu vlade i tako je nekom akrobatikom on duže vremena boravio u kadrovskoj komisiji da bi nakon izvjesnog vremena dospio na sjednici vlade, ali nije uvršten u dnevni red. Pa opet je to, kažem, bio proces koji je dodatno urušavao povjerenje i mogućnost funkcionalnog rada uprave policije, da bi konačno došla i ta sjednica koja se odvijala elektronski za tako bitnu stvar. Imali smo sjednicu Viber ili WhatsApp sjednicu, ne znam kako da je nazovem, koja se opet odvijala u nekim ranim jutarnjim časovima. Čitav taj proces je bio zaista nevjerovatan s aspekta svih onih ljudi koji poznaju funkcionisanje državne uprave. Zaista nevjerovatan. Donijeli smo, to jest dobili odluku da se gospodin Brđanin smjenjuje, ali da on, bez obzira što je smijenjen, još nekih desetak dana ostaje na mjesto direktora uprave policije. Možete misliti taj sistem da čovjek koji je smijenjen i dalje rukovodi upravom policije, a onda dolazimo do jedne apsurdne situacije da u periodu kada je gospodin Brđanin formalno smijenjen, njegov predlog za produžetak mandata pomoćnika direktora uprave policije se usvaja. I opet taj proces prati određeni broj, po mome negdje shvatanju zakona o unutrašnjim poslovima, opet jedan proces nelogičnosti i pravne praznine, s obzirom da u potpunosti nije ispoštovan zakon i da saglasnost na imenovanje pomoćnika nije dala vlada. Dakle, mi u ovom momentu... Ali taj se zakon o unutrašnjim poslovima, zaista svi su ga nekako drugačije tumačili. Evo i sada kada govorimo o samom tom procesu izbora VD-a direktora policije, od tog javnog poziva i javnog konkursa za neke po zakonu unutrašnjim poslovima, zakon zapravo to ne prepoznaje. Za neke pravnike, advokate, političare, to može kada je u pitanju izbor VD-a direktora uprave policije. Zaista jedna ovako konfuzna, da kažemo, situacije, cijeli taj proces kada govorimo i o raspisivanju tog javnog poziva, pa evo sve do izbora VD-a direktora uprave policije. Potpuno ste u pravu. Riječ konfuzno možda najbolje opisuje kompletnu situaciju. Jasno je ovdje bilo od samog početka da ne postoji povjerenje na relaciji predsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova ili političkih subjekata Europa, sad i demokratska Crna Gora. Upravo zbog tog nepovjerenja i jedni i drugi su tražili model kako da dođu do rješenja koje je njima najviše prihvatljivo. I u čitavoj toj borbi djeluje mi da je stradala uprava policije i pojedinačno kandidati koji su se prijavili za mjesto vršioca dužnosti direktora uprave policije. Zakon je vrlo jasan i eksplicitan. U Zakonu o unutrašnjih poslovima član 16 stav 4 jasno propisuje na koji način se bira direktor uprave policije, pored opštih uslova koje mora da zadovoljava, pored uslova koji se traže za mjesto direktora uprave policije, taj predlog mora da dođe od ministra unutrašnjih poslova. Dakle, to je prvo i osnovno i najvažnije da predlog i sadašnji izabrani vršilac dužnosti direktora uprave policije nije plod odluke ministra unutrašnjih poslova. I on u toj varijanti je moglo proizvoljno se doći do tumačenja zakona, da smo mi imali, ne daj Bože, situaciju da ministar unutrašnjih poslova iz nekih opravdanih razloga nije mogao da obavlja
svoju funkciju ili da iz nekih razloga on duži vremenski period nije bio u našoj državi. Pa da u toj varijanti mi pribjegnemo nekoj improvizaciji da ne bi došli u situaciju da ostavimo tako značajnu instituciju nefunkcionalnu. U ovom slučaju potpuno je negdje očekivana situacija da nekad i na sjednicama vlade, iako je negdje logično da su oni prije toga sjeli i dogovorili kandidata koji je negdje proizvod zajedničkog dogovora, zajedničkih interesa i želje da se dođe do najboljeg kandidata. Ako to nije bio slučaj, moguće da većina na vladi se izjasni da nije zadovoljno određenim kandidatom, da nemaju povjerenje u kandidata ili ne vide tog kandidata koji je predložio ministar unutrašnjih poslova, ali onda se proces nastavlja. Ministar unutrašnjih poslova je dužan da predloži drugog kandidata. E, to bi bio logičan slijed događaja, neuobičajen i svakako unosio određenu konfuziju unutar samog sistema, ali to je bio jedini ispravan put. Do toga nije došlo. Zbog toga ja kažem, čim se ministar unutrašnjih poslova ili ministarstvo unutrašnjih poslova obrate Upravnom sudu, ja, bez obzira što nisam pravnik, umijem jasno da čitam zakon i vjerujem da će Upravni sud istog trena odlučiti da se radi o nezakonitoj odluci. I to vam, opet kažem, dovoljno govori da u ovim okolnostima, bez obzira što ja za gospodina Radovića mislim da je jedan dobar kandidat, on je u periodu mog mandata predložen za pomoćnika direktora Uprave policije, dobio jednu od najodgovornijih funkcija unutar Uprave policije i zaista vjerujem da on može odgovoriti zadatku, ali da su okolnosti onakvima kakve bi trebale da budu u jednoj zdravoj, funkcionalnoj vladi. S obzirom da mi nemamo takvu vladu, da nemamo takvu relaciju između predsjednika vlade i ministra unutrašnjih poslova, da imamo tu totalnu pravnu konfuziju, ja nisam siguran da je moguće u tim okolnostima pokazati svo svoje znanje i sposobnosti i viziju kako da se unaprijedi rad Uprave policije. Zbog toga, kažem, gospodina Radovića čeka nimalo lak posao i ja nisam optimističan, bez obzira na njegove kvalitete, da će on u okolnostima kada prvo svi negdje dovodimo u pitanje njegov izbor, da li je bio zakonit, drugo, da li su pomoćnici koji su izabrani u ovom momentu izabrani u skladu sa zakonom, gdje opet smatram da nijesu. Treće, što malo ko pominje, ali nije manje značajno, opet se tiče te pravne strane. Gospodin Radović je rukovodilac finansijsko-obavještajne jedinice. Znate da za tu jedinicu važi poseban zakon. To je zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma i on tu eksplicitno navodi na koji način se bira taj rukovodilac mimo, znači, pravila koje važe za izbor ostalih pomoćnika direktora Uprave policije. Dakle, on se bira direktno na predlog ministra unutrašnjih poslova i rukovodilac te organizacione jedinice ne može biti rukovodilac bilo koje druge organizacione jedinice unutar uprave policije, a direktor Uprave policije je rukovodilac svih organizacionih jedinica. Dakle, tu imamo još jednu pravnu zavrzlamu koja će, čini mi se, dodatno otežati rad unutar Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave policije. Uz to, ako dodamo i najavljene tužbe, oročenu podršku vladi Crne Gore, ako imamo ovaj proces koji se tiče poligrafa, koji zaista ja jesam neko koji je podržavao uvođenje poligrafskog testiranja za sve službenike koji se bave najozbiljnijim policijskim poslovima, prije svega borbom protiv organizovanog kriminala i korupcije, ali ovaj proces koji se u toj mjeri ispolitizovao, da je poligraf služio samo za obračun između kandidata koji su dolazili iz tabora premijera ili kandidata koji su dolazili iz tabora ministra unutrašnjih poslova, da mi u ovom trenutku imamo informaciju koja je došla od ministra unutrašnjih poslova da je od 6 kandidata
samo dva kandidata prošlo poligrafsko testiranje, a već na današnji dan imamo tri policijska službenika za koja se kaže da su prošla imenom i prezimenom da su prošla poligrafsko testiranje, već to baca veliku sjenku na čitav taj proces i rekao bih da negdje svi ti službenici moraju potražiti određenu vrstu pravne zaštite. Upravo sam to htjela da vas pitam za to poligrafsko testiranje. Da li je to zakonom je to određeno? Kada, da li je neophodno bilo sada u ovom slučaju da se sprovede poligrafsko testiranje? I šta, evo, rekli ste zaista da se nanijela šteta i samim kandidatima, je uopšte ako govorimo upravo policiji, tom sektoru bezbjednosti sa svim ovim što se dešava. Ali prosto je to ta sumnja sada šta sa tim ljudima koji su pali na tom testu, koji nijesu prošli poligrafsko testiranje. Da li će se sada možda pokrenuti neke istrage u vezi sa tim i da li je neophodno bilo ovo poligrafsko testiranje? Ovako, ja opet kažem, ja sam neko ko podržava poligrafsko testiranje, ali ne poligrafsko testiranje radi partijskog obračuna i ne poligrafsko testiranje radi diskreditacije ljudi koji su nepodobni. Apsolutno sam protiv toga. Zbog toga kažem, moralo se jasno voditi računa. Poligrafsko testiranje se može sprovoditi samo u odnosu na konkretan slučaj i konkretni događaj, konkretnu radnju. Ako vi poligrafsko testiranje vršite u odnosu na čitav život nekog policijskog službenika, onda tu ne postoji šansa da ta pitanja ne sadrže i neku dozu dvosmislenosti. Dakle, ja sam pokušao plastično da objasnim kako bi možda i građanima bilo prihvatljivije, negdje jednostavnije da shvate. Dakle, ako pitate policijskog službenika da li je ikad zloupotrijebio službeni položaj, vi znate da je u ranijem periodu bila praksa da se pogotovo politički funkcioneri, javni funkcioneri, da se biznismeni, da se ljudi bliski prethodnom sistemu negdje da im se dozvoljavaju i nekorišćenje pojasa za vezivanje i nekorišćenje svijetala ili tako nešto. I ako je neko na taj način zloupotrijebio službeni položaj, ako je neko omogućio nekome koji je bio, evo sad govorim, na granici možda 50. u redu da prođe brže preko granične rampe, ali potpuno regularan, samo da to je na neki način zloupotreba službenog položaja. Možda će poligraf pokazati da je to zloupotreba službenog položaja. Ali da li vi mislite da to nekome pravi problem u borbi protiv organizovanog kriminala ili korupcije? Ili ako pitate nekoga da li je nekad učestvovao u nekoj krađi? Imate možda nekog od policijskih službenika koji je u periodu svog školovanja drugu uzeo oštraljku ili gumicu. Evo, banalizujem, ali vam samo govorim kako može da odraguje poligraf. Da li je možda neko nekad u svom životu putujući u inostranstvo, s obzirom da je kod nas akciza na duvanske proizvode bila niska, da li je dvije ili tri šteke u periodu kada boravi u inostranstvu ponio iz Crne Gore i možda ih nije prijavio na graničnom prelazu? Mislite li da je to šverc? Mislite li da je to nešto što bi nekog diskreditovalo da radi neke ozbiljne poslove? Dakle, zbog toga kažem, trebalo se fokusirati na od konkretne događaje, trebalo je pogledati rezultate tih ljudi, što su oni u prethodnom periodu ostvarili i trebalo je to poligrafsko testiranje potkrijepiti i informacijama Agencije za nacionalnu bezbjednost i informacijama Uprave policije. Uz to, vi znate da postoje neki uslovi kada poligrafsko testiranje ne može da se sprovodi. Pa onda mi ne znamo da li je u tom momentu neko od tih službenika bio pod stresom. Da li je u tom momentu neko od službenika imao neke zdravstvene probleme. Da li je neko od tih službenika možda uzimao lijekove za smirenje. Da li je konzumirao alkohol. Mi nismo vidjeli da li postoji test koji se obavio prije poligrafskog testiranja na ove stvari. Zbog toga kažem, žao mi je što je sve ovako ispalo, jer to su ljudi koji su dali veliki doprinos upravi policije, mogli su još uvijek da daju doprinos, značajan doprinos. Ovako vjerujem da će morati i sadašnji
VD direktor uprave policije da se pozabavi kandidatima za koje on će sada dobiti informaciju ko su ljudi koji nisu prošli poligraf i da vidimo kako će se u odnosu na njih odrediti. Ovaj sektor bezbjednosti čini se prosto da je od samog formiranja 44. vlade nekako, ajde kažem, taj kamen spoticanja između pokreta Evropa sad i demokratske Crne Gore. Ajde kažemo, evo ta kriza još uvijek traje oko tog sektora bezbjednosti. Jedni i drugi drže tu svoju stranu, da kažemo, i ne daju svog kandidata. Ako je već i bio taj javni poziv, ako se već pričalo da se oglašava se zapravo taj javni poziv da bi se javili svi profesionalci, svi oni koji imaju neke rezultate, koji mogu zapravo da upravljaju sektorom bezbjednosti, zapravo upravom policije, prosto se onda stiče utisak nakon svega da li uz dužno poštovanje svim kandidatima, evo rekli ste da znate kakvi su njihovi rezultati i da su profesionalci, ali prosto da se stiče utisak da li smo na kraju dobili najprofesionalnijeg ili najpogodniju političku ličnost. Pa ovako, ja mislim da je i proces javnog poziva ili kako li je to već nazvano, pokazao da negdje i policijski službenici manje vjeruju u demokratičnost ovog procesa nego li što je to bio slučaj prilikom javnog konkursa koji se desio prije 3 godine. Dakle, i to dovoljno govori da je na neki način poljuljano povjerenje u instituciju, da su i policijski službenici shvatili da postoji veliki upliv politike i onda od situacije kada smo prije 3 godine imali 18 prijavljenih kandidata na javnom konkursu, sada na ovom javnom pozivu imamo svega 6 ili 7 prijavljenih kandidata. Dakle, to je prva lampica i alarm koji se treba upaliti, koji ukazuje da više ne postoji takvo povjerenje u objektivnost i pravičan rad institucije. Nakon toga, ja ne bih rekao da je jedan od ovih kandidata, vi znate da je i zakonom zabranjeno da policijski službenici budu aktivni politički i da su oni bliski određenim partijskim strukturama. Ali morate da znate, ja da budem potpuno iskren, negdje nisam najbolje ni razumio potrebu ministra unutrašnjih poslova da kaže da on nikad prije izbora ili predloga određenih kandidata nije obavio razgovor sa njima, nikad ni na koji način nije pokušao da insugeriše da se prijave za poziciju direktora uprave policije. Meni je to potpuno čudno, zato što ja ako kao rukovodilac, starješina organa poklanjam toliko povjerenje i toliku moć jednom čovjeku, vjerujem da o njemu moram znati mnogo toga i da mora postojati i određena vrsta i međusobnog i poštovanja i povjerenja i negdje da moramo osjetiti da zajednički možemo da sprovodimo određenu politiku i da radimo zajednički i da zajednički možemo da usmjeravamo organ u pravcu zahtjeva vlade Crne Gore i politike koja se trenutno kroz vladu Crne Gore sprovodi. Dakle, ja nisam shvatio zašto se pravi otklon od tog razgovora, ali opet s druge strane nisam razumio ni zašto je postojala potreba i to mi na neki način pokazuje da se odluke vlade Crne Gore, ono što sam ja ukazivao i prilikom formiranja, same noći formiranja 44. vlade, da će ključne konce ove vlade voditi neko ko se nalazi van vlade Crne Gore. Da li su to kriminalni ili finansijski centri moći ili zajedno kriminalni i finansijski centri moći. Evo, vidjeli smo vrlo brzo da su se ovi kriminalni prilično otkrili, da su imali svog upliva unutar ove vlade, ali da je neko mimo premijera ili mimo ministara zaduženih za sektor bezbjednosti obavljao razgovore sa kandidatima, intervjuisao kandidate, zaista zvuči neozbiljno. Još ako imamo informaciju koja je došla iz partije ministra unutrašnjih poslova da su se ti razgovori obavljali po podgoričkim lokalima, da je te razgovore vodio bivši policijski funkcioner i službenik
i neki bliski rođaci gospodina Spajića, onda vjerujte mi da to pokazuje veliku neozbiljnost i veliku degradaciju uprave policije i svih tih ljudi koji su obavljali razgovore sa tim i takvim licima. Tako da to je na neki način poljuljalo zasigurno povjerenje, ali opet kažem, od ovih kandidata koji su se prijavili, ja zaista vjerujem da je svaki od njih mogao da obavlja funkciju direktora uprave policije. Za nekoga zaista vjerujem da je to mogao uspješnije, za nekoga manje uspješno, ali svakako da odgovori zadacima, i radi se o različitim profilima ljudi. Dakle, među njima je bilo onih koji su mogli da daju veliki vjetar u leđa upravi policije, a među njima je bilo i onih koji su onako više za direktorsko mjesto u nekim razvijenim, sređenim sistemima, negoli u ovom našem koje je ovako poljuljan, s obzirom da su isticali znanje i vještine u nekim institucijama van Crne Gore. Tako da, ja kažem opet, vidjet ćemo što će vrijeme pokazati. Koji god kandidat je došao na mjesto direktora uprave policije, vjerujem da u ovim okolnostima ne može da pokaže svoj maksimum, i u ovakvim tenzičnim situacijama između konstituenata vlasti i obračunu između političkih partija unutar vlasti najviše stradaju institucije, najviše stradaju profesionalci, i zbog toga mi je žao jer vjerujem da će ovaj proces potrošiti profesionalce, časne i poštene ljude unutar uprave policije, kojih vidjeli smo i sami da nije lako naći na tako odgovornim pozicijama. Tako da, evo, meni je kao nekome koji je bio dio tog sistema, koji je radio na čišćenju te institucije, koji je uspostavljao sistem, i sada mi je drago da se samo potvrđuje da je ono što sam radio zajedno sa mojim kolegama iz vlade i tadašnjim premijerom zaista bilo ispravno, jer vidite, svi oni ljudi koji su u periodu mog mandata dobili priliku da obavljaju najznačajnije funkcije, oni su i dalje okosnica sistema i oni su i dalje negdje kandidati i ove nove vlasti, bez obzira što mi partijski nijesmo u najboljim relacijama, ali ljudi, profesionalci koje smo mi selektovali su se pokazali kao baš takvi, ne proizvod bilo kakvih političkih ili partijskih kalkulacija, već upravo želje da se napravi jedna jaka institucija od koje zavisi funkcionisanje čitave države. I ja sam danas ponosan kada vidimo da su upravo oni ljudi koji su selektovani u tom periodu okosnica i ovog sistema. I ja nemam ni najmanje sumnje u te ljude, ali vam samo govorim da je ovaj aspekt političke nestabilnosti, borbe unutar sistema, optužbi, pa ja ne znam, ja kažem da nikad nisam čuo, i vjerujem da nećete naći taj primjer da ministar unutrašnjih poslova ili ministarstvo unutrašnjih poslova podnosi tužbu protiv premijera ili vlade Crne Gore ili generalnog sekretarijata. Dakle, ako imate takvu situaciju, vjerujete li vi da to može motivišujuće da djeluje na policijske službenike? Ja mislim da se oni nalaze u jednom velikom procijepu, da niko od njih nije siguran ko zastupa čije interese, naročito ako iz ta dva politička subjekta imamo međusobne optužbe, pa onda vi ste možda ispratili ili vaši gledaoci da ministar odbrane optužuje premijera za politizaciju procesa i politizaciju institucija, dok s druge strane dobijamo optužbe od strane premijera da upravo druga strana politizuje, onda imamo informaciju od političkog subjekta iz kojeg dolaze ministar odbrane i ministar unutrašnjih poslova da se oni bore protiv organizovanog kriminala, da oni žele jaku instituciju, da oni žele na sve moguće načine da spriječe upliv kriminalnih struktura unutar ministarstva unutrašnjih poslova, ministarstva odbrane i svih drugih institucija u Crnoj Gori, ali da ih u tome sabotira ko? Upravo premijer. Tom logikom, dakle, premijer želi da se kriminalne strukture vrate unutar institucija. Dakle, ja sam to više puta govorio,
ja kao opozicija ili generalno opozicija možemo da iznosimo stvari koje i ne moraju uvijek u potpunosti da odgovaraju stvarnom stanju. I možemo politički da manipulišemo informacijama, možemo politički da koristimo određene situacije, da možda i neke probleme koji nisu toliko veliki predstavimo kao velike, to je sve u politici dozvoljeno. I to ni na koji način ne utiče na funkcionalnost institucije ili na svakodnevni život građana. Ali kada vi imate optužbe dva konstituenta vlasti, partija koje su nosioci ovog procesa, partija koje su zadužene za sektor bezbjednosti, makar formalno, i premijera, e onda znate da se sistem nalazi u ozbiljnom problemu, znate da je tu velika kriza vlasti, bez obzira što ja kažem, svega 4 mjeseca traje ova vlada i toliko problema se desilo u funkcionisanju ove vladajuće većine, ne samo što se tiče bezbjednosti, mnogo je drugih situacija gdje su se pokazala ta neslaganja, mimoilaženja, optužbe, pa možda ste i čitali da je Socijalistička narodna partija upravo juče optužila premijera i Pokret Evropa Sad da svojim djelovanjem vraćaju one ljude koji su bili personifikacija režima do 30. avgusta. Dakle, nije to samo dvije partije, vidimo da se to sve češće čuje unutar vladajuće većine. I možda zbog toga što je se sve to izdešavalo za svega 4 mjeseca, su partije vjerovatno spremnije da progutaju mnogo više od onoga što bi u realnim okolnostima bila neka realna situacija. I nije za očekivati da svega poslije 4 mjeseca idemo na nove izbore. Zbog toga vjerujem da je ta crvena linija mnogo visočije postavljena negoli da su možda da se nalazimo na polovini mandata ili da smo prešli tu polovinu mandata. Tako da, kažem, sad partije zbog svojih kalkulacija su spremne možda i da pretrpe neke stvari, ali svako guranje problema pod tepih, evo ste vidjeli što se desilo nakon 30 godina trpanja problema pod tepih, da kada se konačno taj tepih podigao mi za 3 godine, bez obzira na razne strukture koje su bile u vlasti, razne uticaje koje su imale različite partije, da ne bude sad da je bila samo jedna partija, pa da možda nije postojala ni želja, već to je bilo mnogo političkih subjekata koji su pokušavali da na neki način svu tu prljavštinu na gomilanu toliko decenija istresu ispod tog tepiha, i da mi praktično smo jedva zagrebali kada su ti problemi u pitanju. Ali ovo je zaista nesvakidašnja situacija, ovo što pominjete, ukoliko ministar unutrašnjih poslova, kao što je i najavio, da kažemo, podnese prijavu protiv i vlade, čiji je dio, i premijera, prosto nekako nesvakidašnje, gubi se, da kažemo, nekako sigurno i povjerenje onda građana u samu ovu vladu. Evo, pomenuli ste i to da su demokrate izašle sa tim saopštenjem da će oročiti podršku ovoj vladi do sticanja Ibara. Šta nakon sticanja Ibara? Da li će se onda možda, da kažemo, pravdati tim dobrim rezultatima pa da će ostati u vladi, ili će izaći iz vlade? Prosto opet imamo jednu konfuznu situaciju kada je u pitanju ova 44. vlada. Pa koliko god vlada funkcionisala, rekao bih, loše i koliko god ne isporučivala rezultate, mora se priznati gospodinu Spajiću da je uspio, makar kada su političke partije, da zaigra na tu kartu štapa i šargarepe i da nudeći im neku vrstu nade i osjećaja da će u jednom momentu biti zadovoljene njihove potrebe, uspio je da političku scenu u Crnoj Gori kao niko do sad drži u jednom, rekao bih, stand-by-u, gdje su sve političke partije, izuzev Građanskog pokreta URA, što se i pokazalo našim djelovanjem u parlamentu, negdje očekivale da dobiju određeni dio kolača i bile spremne da budu dio vladajuće većine sa Pokretom Evropa Sad. Ovo govorim uključujući i Demokratsku partiju socijalista do unazad
nekoliko dana kada vidimo da se ta retorika apsolutno promijenila. Pretpostavljam da su i oni nakon glasanja o povjerenju gospodina Mandića shvatili da je gospodin Mandić ipak njima značajno bliži od Demokratske partije socijalista, bez obzira što su dugo vremena dobijali uvjerenje da su ipak oni ta opcija koja bi trebala da nastavi vladati sa pokretom Evropa sad. I vidimo da sada se i Demokratska partija socijalista u odnosu na pokret Evropa sad drugačije pozicionira. Vidimo da je ta retorika, rekao bih, mnogo realnija i da su i oni počeli da ukazuju zaista na one probleme koji se unutar vlade dešavaju. Imamo tu situaciju da gospodin Spajić igra i na kartu određenih političkih struktura koje u niskom startu čekaju da zamijene, rekao bih, neke neposlušne konstituente vlasti, i sve je to na kratkom roku, rekao bih, moguće. Ali u jednom trenutku taj balon će morati da pukne i onda ćemo imati stvarnu sliku. Jer gospodin Spajić je kako političkim partijama, tako i građanima dao veliku nadu i velika očekivanja. U nemogućnosti da ispoštuje ta očekivanja, evo vidimo već da na političkoj sceni gubi potencijalne partnere. Isto tako, u nemogućnosti da ispuni ta nerealna očekivanja koja je nametnuo građanima, tako će, po mom mišljenju, gubiti i političku podršku i snagu koju ima. I neće proći mnogo vremena. Vi vidite da je svega 4 mjeseca prošlo, a sad kad bi krenuli, mogli bi čitavu jednu emisiju da potrošimo na svim onim stvarima koje nijesu ispunjene za ovih 4 mjeseca. Sve ono što se svelo na rad ove vlade, a vi ste to vidjeli i kada je bila prezentacija 100 dana rada vlade, bila je prezentacija rezultata Skupštine Crne Gore. I tu zaista moram reći da jeste napravljen jedan veliki iskorak i da je i opozicija, uključujući i nas, pokazala jedan veliki stepen razumijevanja i demokratičnosti i posvećenosti našem evropskom putu, gdje smo, bez obzira na sve kritike, na neslaganje sa radom vlade, ovaj dio koji se tiče evropske integracije, zaista objeručke podržali i bili velika potpora svim onim ljudima koji rade na što bržem učlanjenju Crne Gore u Evropsku uniju. Ali opet, s druge strane, moramo i reći da je gospodin Spajić za godinu i 8 mjeseci ili godinu i 6 mjeseci, koliko efektivno obnaša funkcije što ministra financija, što premijera Crne Gore, on Crnu Goru zadužio sa kamatama oko 2 milijarde eura. Kako gledate na novo zaduženje? Dakle, ako mi sad uporedimo to sa Demokratskom partijom socijalista, koja je negdje dominantno i zbog tog neodgovornog odnosa prema financijama i zbog tog nesavjesnog trošenja novca, velikog zaduženja, izgubila povjerenje građana, vi znate da su oni, dakle, za 30 i nešto godina vladavine zadužili Crnu Goru oko 3,7 milijardi eura. A ovamo imamo situaciju da je za godinu i 6 ili godinu i 8 mjeseci gospodin Spajić Crnu Goru zadužio 2 milijarde. Samo uporedite ta dva podatka i jasno će vam biti koliko se on neodgovorno odnosi prema financijama. I ja negdje razumijem da on možda za godinu, dvije neće ni biti u Crnoj Gori, da će napuštiti zemlju, da će nastaviti svoj put, da je ovo za njega samo jedna prolazna stanica, ali u ovom momentu mi smo već do 2031. godine zadužili svakog građanina Crne Gore od perioda kada je on postao premijer za 1,5 eura. Dakle, svakog građanina, uključujući i maloljetna lica, za 1,5 eura. Da li vi mislite da je to odgovoran odnos i da će on to kompenzovati tako što će penzionerima, i to samo jednom dijelu penzionera, povećati penzije za 50 ili 20 eura? Ili da će to kompenzirati tako što će nametnuti preduzetnicima da oni povećaju zarade,
zarade zaposlenima. Ja mislim da to nije održiv put. Da je Crna Gora uhvatila jedan ekonomski zamajac, da smo imali jednu produktivnu 2023. godinu koja je po svim finansijskim aspektima zaista jedna od najboljih godina koju će teško biti i ponoviti i sustići i da smo u tom periodu pokazali koji je pravi put. Da je bilo moguće povećavati i plate, vi znate da su mimo programa Evropa sad jedan plate u toj godini malo više porasle otprilike sa nekih 80-ak eura u prosjeku, 80-ak eura, da su penzije porasle i to ne samo najniže penzije koje su porasle duplo u odnosu na ono što je dotadašnje primanje bilo, ali i da su sve penzije srazmjerno rasle. Mi sad nismo imali takvu situaciju. Također imamo najavu uvođenja radne nedelje. Dakle, umjesto obećanih 7 sati rada, mi imamo uvođenje radne nedelje. Zaista nešto što mislim da je neprihvatljivo i da za to građani sigurno nijesu glasali. Imamo potpuno netransparentan proces zaduživanja, gdje mi ne znamo za čem će se taj novac koristiti, ne znamo kolike su nam kamate, ne znamo kako je taj novčani iznos, obzirom da je podignut u dolarima, kako je i na koji način zaštićen, koliko će nas to koštati. I onda slavodobitno, nakon prvog zaduženja od 158 ili 9 miliona eura, pa 750 miliona dolara, mi sad imamo najavu novog zaduženja od 200 miliona dolara. Dakle, shvatate li vi kakav je to nivo razmišljanja? Evo, pođite od vas, svaki građanin od sebe, pa svako od nas može da se zaduži ili većina od nas može da se zaduži. Ali taj novac treba vraćati. Ako mi nemamo realne osnove za vraćanje tog novca, što nas očekuje? Da li trebaju građani Crne Gore u narednih možda 4-5 godina da očekuju krčki ili argentinski scenarij? Da li je to nešto što će nam ova vlast ostaviti? Ja mislim da zbog toga treba mnogo negdje odgovornije da se odnosimo prema našim resursima, da trebala je ova vlada da se ugleda na 43. vladu. Mi smo imali mogućnost 600 miliona eura zaduženja. Zadužili smo se samo 100 miliona eura koje su trebale da budu tu kao neka vrsta garancije od kojih nije potrošen ni jedan jedini euro. A opet vam kažem, sve plate i penzije i socijalna davanja su isplaćivana. Povećali smo i plate i penzije u tom periodu. To je odgovoran odnos i to je održivi razvoj. Da li je u ovih 4 mjeseca otvoreno jedno novo radno mjesto? Evo vidimo, sad smo imali izvještaj da su neke kompanije koje su svoje pogone otvorile u periodu trajanja 43. vlade jedni od najvećih izvoznika u našoj državi. Dakle, to je održivi i odgovorni pristup. Ali, kažem, ispostavilo se i vjerovatno je to proces tranzicije da građani žele da vjeruju u velika obećanja. Da više vole da se nadaju nego li da imaju nešto što je opipljivo i realno, ali opet kažem, to se u jednom momentu mora dovesti i izvesti na čistac i tada ćemo imati pravu sliku i podrške i realnog stanja u financijama u našoj državi. Evo, kada smo kod vlade, često se pominje i ova rekonstrukcija. Šta mislite, hoće li doći do rekonstrukcije 44. vlade? Neko pominje da će to biti jun, neko jul, neko tek do kraja godine. Koliko će ova situacija u sektoru bezbjednosti uticati na samu rekonstrukciju vlade? Moglo se čuti, eto, čak šta više, da možda je to i neke partije koje nijesu potpisnice tog sporazuma dobiju, ajde kažemo, taj poziv da budu dio 44. vlade. Šta mislite,
postoji li eventualno neka šansa možda da URA dobije taj poziv i ukoliko biste dobili, da li biste bili dio 44. vlade? Pa, da krenem sa kraja, URA zasigurno ne bi bila nikad dio ovakve vlade i mi smo prilikom formiranja vlade u onom periodu pregovora jasno se odredili prema ovoj vladi. Dakle, jasno je tada bilo što se grbo rodi, vrijeme ne ispravi. Ako je to postavljeno na lošim temeljima, na nezdravim osnovama, to nema nikakvu perspektivu i nikakvu budućnost. Dakle, mogli smo i mi da budemo dio vladajuće većine, mogli smo da se zadovoljimo sa nekoliko resora, mogli smo da budemo dio ove unutrašnje borbe koju sada vode demokrate i pokret Evropa sad ili Socijalistička narodna partija i pokret Evropa sad, ali mislim da to nije bilo dobro za Crnu Goru. Isto tako mislim da je izuzetno dobro za građane da su dobili ovakvu vlast. Jer sad mnogo realnije mogu da sagledaju učinke prethodne vlasti i mnogo realnije da uporede ovaj sistem sa ovoliko problema, sa ovoliko nefunkcionalnosti, sa ovoliko netransparentnosti i ono što su nekad imali. Jer da je na bilo koji drugi način došlo do formiranja vlasti bez pokreta Evropa, sad građani bi i dalje vjerovatno živjeli u iluziji o nekom blagostanju, o velikim novčanim sredstvima koja bi došla do njihovih domova dolaskom na vlast pokreta Evropa. Sad ovako, kada su došli u situaciju da to realizuju, vidite da je to bila samo jedna prilično prazna priča koja će možda partijskim djelovanjem doći do nekih najranjivijih kategorija. Neko će se poigrati sa tim ljudima koji spadaju u najranjivije kategorije. Možda na taj način politički nešto i ušićariti, ali to nije održiva politika. I svako ko bude se odgovorno odnosio prema i državi Crnoj Gori, ali i prema generacijama koje dolaze, negdje vjerujem da će sagledati kompletnu situaciju i shvatiti da kockarska politika nikome ni u životu, pa tako ni državi, ne može donijeti bilo kakav prosperitet, da je održivi razvoj i stabilnost nešto što mora da ima svaka država, promišljeni potezi, poštovanje zakona, stabilna, bezbjednosna situacija, nešto bez čega država ne može da funkcioniše i zaista ovo jeste pravo ogledalo ove vlasti i građani moraju da vide da i u odnosu na ono što je bilo do 30. avgusta može rekao bih i gore. Isto tako vjerujem da će biti velikih kalkulacija političkih s obzirom da nijedna partija, rekao bih, sada ni vlasti i opozicije nije u nekom sjajnom političkom trenutku, počevši od pokreta Evropa sad, koji već ima unutrašnje turbulencije. Vidimo da ih je napuštio i čovjek koji je osnovao taj pokret uz gospodina Spajića, glavni kreator programa Evropa sad, jedan, neko koji je iznio najveće pobjede i na podgoričkim i na predsjedničkim izborima za pokret Evropa sad. To je veliki udarac. Vidjeli smo da su sa njim izašli neki i odbornici i neki drugi funkcioneri pokreta Evropa sad, da će sada biti unutar partijska borba, pokušaj pridobijanja tih članova, simpatizera, glasača, tako da ne očekuje sjajan period. Uz to imali smo i neka isključenja iz pokreta Evropa sad na samom početku, odlaske nekih poslanika, isključenja i nekih ljudi koji su sada na značajnim funkcijama u vladi Crne Gore, tako da vidi se da je to jedna nepostojeća struktura koja je tek tako okupljena i da se tu zaista naziru veliki unutrašnji problemi koji će u jednom momentu i eskalirati. Isto tako vidimo da postoje neke vrste nesuglasica, različitih mišljenja i unutar koalicije za budućnost Crne Gore. Vidjeli ste česte istupe partije gospodina Kneževića i gospodina Mandića koji su drugačijeg stanovišta, tako da i tu treba vidjeti kako će se stvari odvijati. Ono što je negdje već medijska špekulacija, ali vjerujem sa određenim utemeljenjem, to je i određena vrsta sukoba koji postoji unutar demokratske Crne Gore, pa
navode se zaista neka kadrovska rješenja koja još uvijek nisu imenovana upravo iz razloga pokušaja te prevlasti unutar same partije. Tako da rekao bih da ne cvjetaju ruže ni u jednoj partiji vladajuće većine, ali isto tako mogli smo svjedočiti i partijskim obračunima unutar i Bošnjačke partije, isto tako Demokratske partije socijalista najave formiranja nove partije koju bi predvodio gospodin Marković, određenog broja poslanika koji bi napravili poseban poslanički klub. Tako da kažem, nije momenat tim partijama baš za izbore. I zbog toga očekujem mnogo više političkih kalkulacija nego li što bi bila neka objektivna i prije svega državna odgovornost prema procesu. Da. Pa evo još za sam kraj vidjet ćemo što kažete šta vrijeme nosi, šta će se sve izdešavati na društveno-političkoj sceni Crne Gore. Pomenuli smo eto u toku razgovora dobijanje Ibare. Interesuje me da li mislite da imamo šanse, hoće li Crna Gora dobiti izvještaj o ispunjenosti privremenih mjerila i možemo li se mi pripremiti da budemo naredna članica Evropske unije? Imamo li mi uopšte tu viziju kakvu Crnu Goru želimo i kakva nam Crna Gora treba da bismo bili dio te evropske porodice? Pa ja sam što se našeg evropskog puta tiče zaista optimističan. Neka globalna dešavanja koja nisu ni malo dobra po čitavu Evropu, ali ni svijet, su nama u ovom momentu i našem evropskom putu pošla u prilog i zbog toga vjerujem da će to biti čisto politička odluka i da bilo koja vlada da je vodila Crnu Goru u ovom momentu, da bi ona dobila Ibar i da bi negdje bili još korak bliže Evropskoj uniji. Dakle, evo ako vi meni kažete da je vlada koja negdje dominantno je pod utjecajem gospodina Mandića, ono što je Evropska unija očekivala od Crne Gore, ja ću vam reći da nije. Ali politički momenat i okolnosti su uticale na to da Crna Gora negdje kao zemlja koja je svakako i u periodu kada smo i mi bili na vlasti, bila zemlja predvodnica evropskog procesa, zemlja koja je bila najbliža ulasku u Evropsku uniju, ali s druge strane i kao najmanja teritorijalno i po broju stanovnika najmanja država koja bez obzira i na neke probleme koji svakako imaju i neke zemlje Evropske unije, ali bez obzira na neke probleme unutrašnje koji postoje u funkcionisanju sistema, ne može napraviti neku veću štetu Evropskoj uniji, ali opet s druge strane može dati veliki podsticaj i zemljama koji su kandidati, da je proces živ, da nakon izlaska Velike Britanije nije počeo proces rasipanja Evropske unije ili negdje da taj politički projekat nije doživio svoj kraj, već da on i dalje živi, da postoji, da će se u budućem periodu još nadgrađivati. I Crna Gora je idealan primjer da pokaže da se može radom i zalaganjem napredovati, da zemlje okruženja prije svega mogu odgovornijom politikom, sređivanjem odnosa sa svojim susjedima postati dio Evropske unije i ja to gledam tako kao jednu čistu političku odluku. Nadamo se tome. Mislite li da sva ova situacija može možda i uticati na stopiranje tog evropskog puta? Eto, bilo je da kažemo eto nekih komentara u javnosti da je sve ovo, da se namjerno ovo radi upravo iz tog razloga da sada kada je Crna Gora zakoračila članstvu u Evropskoj uniji, da prosto se sve ovo radi da se stopira njen ulazak u evropsku porodicu. Pa ovako, ja ću vam reći da sigurno u prilog našem evropskom putu ne idu nezakonita imenovanja i kršenje zakona, da obračun unutar vlade, konstituenata vlasti nikako nisu nešto što može dati zamajac našem evropskom putu, da napadi ministara na novinare svakako nisu nešto što predstavlja vrijednosti Evropske unije, da mnoga
imenovanja ljudi koja su u prošlom periodu vezivana za određene malverzacije, odvijana za određene sumljive poslove, svakako nije su nešto što negdje daje sigurnost našim evropskim partnerima da smo mi zemlja koja je spremna da bude naredna članica. Uz to, ako dodamo i zaštitu koja je pružena određenim kriminalcima, uz to ako vidimo da je partijski interes značajniji od državnog interesa, pa nam neki ljudi nisu dovoljni dobri za partiju, ali jesu dobri da obavljaju najznačajnije državne funkcije, zaista mislim da to ne ide u prilog našem evropskom putu, ali to su, opet da kažem, još uvijek sporadični momenti koji neće ugroziti naš evropski put. Ali ako se oni nastave, pogotovo u ovom obimu, ako se nastave, ja sam siguran da oni nas u jednom dijelu mogu blokirati. Nadamo se da do toga neće doći. Navijamo da do toga ne dođe i trudit ćemo se i ukazivanjem na sve ove probleme ćemo se truditi da ih što prije otklonimo kako bi zajednički dočekali ono što jeste naš najveći sada san, a to je ulazak u Evropsku uniju. Gospodine Adžiću, hvala vam još jednom što ste izdvojili vrijeme za radio televiziju Nikšić i što ste bili gost emisije Kontakti. Naravno, želim vam puno sreće i uspjeha u daljem radu. Hvala na pozivu, bila mi je zaista velika čast i zadovoljstvo. Hvala vam još jednom, a hvala i vama uvaženi gledaoci. Bilo je to još jedno izdanje emisije Kontakt. Vi naravno ostanite i dalje uz program televizije Nikšić. Laku noć.